Akcija se provodi sa ciljem pomoći djevojkama i ženama, a niti jedan slučaj se, bez obzira na stadij i dijagnostiku, ne šalje vani, nego se rješava na klinici za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Svake godine se prave određeni pomaci u smanjenju incidence raka grlića maternice, ističe Dženita Ljuca, načelnica klinike, podsjećajući na cilj iznesen prije par godina, a to je da do 2026. godine nijedna žena na području Tuzlanskog kantona nema karcinom ove vrste. Ove godine su ciljna skupina osobe sa invaliditetom. Svakog dana pratili smo i vidjeli prošle godine da nam dolaze takve osobe i to sa uznapredovalim karcinomom. To nas je jako pogodilo i onda smo sjeli i razmišljali da ovu godinu i ovu akciju čitavu sedmicu posvetimo osobama sa invaliditetom. Kako ženama mladim, tako i majkama koje imaju djecu sa invaliditetom, jer i te majke nemaju vremena da posvete za sebe. Tako da smo odlučili da ove godine kontaktirali smo i bit ćemo novi partneri sa nama u ovome, će biti udruženje osoba sa oštećenjem vida, Koraci nade, Lotos. U tom udruženju, koliko sam objasnili, gravitiraju osobe sa raznim invaliditetima, ali nas zanima isto tako jako i ženska populacija, odnosno majke koje imaju djecu sa cerebralnom paralizom, Downovim sindromom, sa raznim poteškoćama u razvoju koje sigurno zbog svojih obaveza zapuste sebe, jer smo imali priliku da nađemo uznapredovale karcinome. Na kliničkom centru u Tuzli za godinu dana je urađeno oko 13.800 raznih pregleda, od kojih je oko 5.000 papa testova. Na kliničkom centru za godinu dana smo imali u ginekološkim ambulantama gdje dolaze žene koje se tretiraju, dijagnostikuju i liječe od karcinoma raka grlića, od karcinoma grlića materice, imamo recimo u godini oko 1800 raznih malih operacija koje mi uradimo. Dalje, imamo 554 prošle godine bilo pacijentica koje smo mi konzilijarno, multidisciplinarno, ginekolog, patolog, radiolog, radijacijski onkolog koje smo analizirali, uveli u sale, zračili ili slično. U ambulantama našim 9600 u godini se napravi pregleda ženama koji imaju sumnju ili im se otkrije rak grlića materice. Humanitarna akcija Stop raku grlića maternice bit će provedena kroz brojne aktivnosti od 21. do 29. januara. Ljekari i studenti medicine će u svih 13 općina organizovati edukacije pacijenata i studenata, dijeliti informativne letke, vršiti anketiranje, na terenu obavljati preglede i uzimati briseve u cilju ranog otkrivanja oboljenja. Akcije će biti organizovane i u domovima zdravlja, a osim toga, sa ciljem edukacije i prevencije, za 8. mart će obilaziti osnovne i srednje škole.